Dobroveče, poštovani gledalci, u novostima televizije K3. Pogledajmo vijesti dana. Britanska rezolucija o Srebrenici dalje tema broj 1 u regionu, ali šire. Novaković u pismu, poslanici bošnjaških stranaka zloupotrijebili parlament BiH. Naseru Oriću određene mjere zabrane. Socijalisti proslavili 22 godine postojanja. Opština Teslić nezadovoljna radovima u Svetosavskoj i Karađorđevoj ulici. I sutra sunčano i toplo. U Narodnoj skupštini Republike Srpske zaprimljen je zahtjev predsjednika Srpske Milorada Dodika za zakazivanje posebne sjednice na kojoj bi trebalo da budu reaktivirane odluka o raspisivanju referenduma o sudu i tužilaštvu BiH. Rečeno je danas u ovoj najvišoj zakonodavnoj instituciji. Predsjednik Narodne skupštine Nedeljko Čubrilović u ponedjeljak 6. jula konsultovaće se sa šefovima poslaničkih klubova oko zakazivanju sjednice skupštinskog kolegijuma na kojoj bi trebalo da bude zakazano posebno zasjedanje, navode u parlamentu Srpske. U Narodnoj skupštini ističu da bi sjednica kolegijuma trebalo da bude održana najkasnije do četvrtka 9. jula. Predsjednik Srpske Milorad Dodik juče je Narodnoj skupštini Republike Srpske uputio zahtjev da na posebnoj sjednici razmatra donošenje, odnosno reaktiviranje odluke o referendumu o sudu i tužilaštvu BiH. On je poručio da ni pod kakvim pritiscima neće povući inicijativu za raspisivanje referenduma. A poslanici bošnjačkih stranaka u predstavničkom domu parlamenta BiH zloupotrijebili su ovu inicijativu slanjem pisma generalnom sekretaru UN-a Ban Ki-moonu u kome su dali podršku britanskoj rezoluciji o Srebrenici. Ovo je stav poslanika NDP-a ovog doma Momčila Novakovića. U NDP-u kažu da će tražiti odgovornost svih odgovornih za ovo, a od tužilaštva da utvrdi da li ima elemenata krivičnog djela. Poslanici predstavničkog doma BiH, njih 25, koji su bez odluke parlamenta poslali pismo u Ujedinjene nacije i podržali britansku rezoluciju o Srebrenici, počinili su krivično djelo, kaže poslanik NDP-a u ovom domu Momčilo Novaković. Dodaje da su poslanici predvođeni predsjedavajućim predstavničkog doma parlamenta BiH Šefikom Džaferovićom grubo prekršili nekoliko akata ove institucije i da se ovako nešto nije dogodilo otkako postoji parlament Bosne i Hercegovine. Prije svega, korišten je memorandum Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, što predstavlja grubo kršenje poslovnika Parlamentarne skupštine. Tražit ćemo odgovornost sekretarijata Parlamentarne skupštine, odnosno sekretara zajedničkih službi, da vidimo kako je moguće da jedna grupa poslanika napiše ovakav dopis na memorandumu Parlamentarne skupštine. Novaković kaže i da je dopis poslan sa faksa Odjeljenja za međunarodne odnose kao i sa različitih e-mail adresa na više različitih mailova. Pozvao je tužilaštvo BiH da utvrdi da li postoje elementi krivičnog djela u lažnom predstavljanju zaključaka predstavničkog doma parlamenta BiH i traži odgovornost sekretara Odjeljenja za međunarodne odnose. Posebno problematično što je svoj potpis na ovo stavio predsjedavajući predstavničkog doma gospodin Džaferović. Imajući u vidu da je poslovnikom kao predsjedavajući obavezan da obezbijedi poštovanje primjene propisa i zakona vezanih za funkcionisanje predstavničkog doma. Predsjedavajući predstavničkog doma je potpisao zaključke koje nikada predstavnički dom nije donio. Novaković kaže da će od srpskih poslanika iz SNSD-a i SDS-a u parlamentu BiH sutra u Bratuncu, gdje će prisustvovati centralnom komemorativnom skupu u znak sjećanja na stradale Srbe, tražiti da zajednički upute generalnom sekretaru UN-a pismo kojim će da demantuju navode bošnjačkih partija, ali ne na memorandumu predstavničkog doma BiH. Smatram veoma važnim da sutra svi budemo dole, svi mi poslanici da budemo dole, ali i svi nosioci vlasti i iz Republike Srpske i Srba iz Bosne i Hercegovine, kako bismo na taj način manifestovali naš odnos prema našim žrtvama, ali uopšte naš odnos prema pitanju i Srebrenice i dešavanja u i oko Srebrenice. Govoreći o najavljenom referendumu o sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine, u NDP-u ocjenjuju da bi njegovo organizovanje bilo rizično, iako je NDP nezadovoljan radom ovih institucija. Kažu da je pitanje referenduma već jednom viđeno, da vlast pokušava ponovo da manipuliše, te da će Republika Srpska zbog reaktiviranja referenduma trpiti pritiske, a da ne zna koliko će on uroditi plodom. Smatram da se i sada rade pogrešni potezi i da je ovo
jedna dnevna politička situacija gdje želi da se poentira i da se neka goruća pitanja kada je u pitanju ekonomska situacija Republike Srpske, da se skrene u ovaj jedan politički, znači kolosijek, i da se pokuša malo zamajavati javnost u ovom smislu kako se to baš nešto pokušava da se jača snaga Republike Srpske. Nažalost, ovdje samo može se dovede kontraefekat i može samo tim da se slabi pozicija Republike Srpske. U NDP-u podsjećaju da se prošli put na priči o referendumu dobio strukturalni dijalog koji je doveo do apelacionog suda koji prije toga nije postojao. Smatraju da je najbolje da se na osnovu Ustava Republike Srpske formira Visoki sudski i tužilački savjet Republike Srpske i da se povede računa o tome da li pravosuđe Republike Srpske radi u skladu sa Ustavom. Odluku o odlasku u Srebrenicu premijer Srbije Aleksandar Vučić donijeće nakon sjednice Savjeta bezbjednosti. Međutim, Srbija još nije ni dobila poziv da učestvuje na sjednici, a svim ovim procesom premijer Srbije nije oduševljen. Odluka o odlasku u Srebrenicu bit će donesena u skladu sa situacijom u regionu, a očekuje se 7. jula nakon sjednice Savjeta bezbjednosti. Premijer Srbije Aleksandar Vučić istakao je da se radi o veoma teškoj odluci i kakva god ona bila, uvijek će biti oni koji će uputiti kritike. I posle stavljanja rezolucije na dnevni red Savjeta bezbjednosti doneću odluku o tome da li će mi ići u Srebrenicu ili ne. I to što budem uradio svakako će polovina Srbije da kritikuje, ona druga polovina koja bi bila zadovoljna će da ćuti i da čeka sljedeću priliku da nešto kritikuje. Ali bez obzira na to, moje je da donosim teške odluke, ovo će mi biti ko zna koja po redu teška odluka, jer neko takve odluke mora da donosi. Načelnik opštine Srebrenica Ćamil Duraković izjavio je da bi dolazak premijera Srbije u Srebrenicu bio veliki i hrabar korak u pravcu pomirenja i zajedničke budućnosti. I mislim da ova vremena koja imamo iza sebe, ja bi sutra volio da moj unuk, koji će se možda zvati Meho i neki Jovo, da sjede u Srebrenici da priča o 100 godina mira, a ne da priča o 100 godina rata, pa obilježavanje Prvog svjetskog, pa drugog, pa pobile ustaše ove, pa genocid. Ja bi volio da takva vremena kreiramo. Na pitanje kakav je stav Srbije o četvrtom prijedlogu rezolucije i da li je srpska vlada tražila objašnjenje zašto poziv za srpsku delegaciju još nije stigao, Vučić je rekao novinarima da je stav Srbije nepromijenjen. A od koga da tražim objašnjenje kad sam danas dobio poruku da su spremni da čuju primjedbe Srbije 2 dana ili 3 dana pred moguće usvajanje rezolucije? Nisu nas ni pitali da li je rezolucija potrebna niti bilo šta. Moj posao je koliko mogu, naravno, i nije problem da ja pognem glavu, ali je problem ako treba da ponižavam Srbiju, u tome da učestvujem neću. Vučić je rekao da se radi o neformalnim pozivima onih koji su učestvovali u pisanju rezolucije, te da njemu nije problem da pogne glavu, ali da je problem ako treba da se ponižava Srbija. Na prijedlog tužilaštva BiH, sud BiH je odredio da Naser Orić neće moći napuštati područje Bosne i Hercegovine, dok mu je kretanje unutar BiH ograničeno na područje kantona Sarajevo i Zreničko-Dobojskog kantona, javljaju sarajevski mediji. Sud BiH je odluku donio juče, a odbrani Nasera Orića ona je dostavljena danas. Podsjećamo, na ročištu u sudu BiH, koji je održano 29. juna, tužilaštvo je predložilo određivanje mjera zabrane Naseru Oriću u vidu ograničavanja kretanja unutar kantona Sarajevo i Zreničko-Dobojskog kantona, privremeno oduzimanje putnih isprava i redovno javljanje policijskoj stanici centar u Sarajevu. Odbrana Nasera Orića tada je tvrdila da ne postoji potreba za određivanje mjera zabrane, jer ne postoji bojazan da će Orić pobjeći, niti može uticati na svjedoke. Britanska rezolucija o Srebrenici, odnosno posljednja, četvrta verzija, i dalje je tema broj 1 u regionu, ali i šire. Ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Čepurin kaže da su i ovaj put izmjene kozmetičke, a ambasador Sjedinjenih država u Srbiji Michael Kirby nada se kompromisu, odnosno rezolucija o Srebrenici, koja bi bila prihvatljiva i za Srbiju. Tekstovi rezolucije se mijenjaju, ali suština i rezolucije i stavova zainteresovanih strana ostaje ista. U vladi Srbije kažu da je i četvrta verzija koja je juče stigla u Ministarstvu inostranih poslova neprihvatljiva, jer je bez obzira na korekcije suština dokumenta ostala ista. To je potvrdio i ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Čepurin, koji kaže da su izmjene u najvećoj mjeri kozmetičke i ne doprinose međunacionalnom pomirenju. Kaže da sve te varijante rezolucije ne mijenjaju stvari kojima se Srbija protivi. U najvećoj mjeri smisao rezolucije je da se na Srbe i Srbiju okači etiketa genocid. Mi jako dobro znamo šta se desilo u bivšoj Jugoslaviji i ko je učestvovao u raspirivanju tih međunacionalnih strasti, što je dovelo do tragičnih događaja. Oni sada pokušavaju svoju krivicu da pripišu Srbima kao genocid, što nije dobro.
To što piše u nacrtu rezolucije o Srebrenici je izmišljotina i iskrivljena verzija događaja koja neće doprinijeti pomirenju u regionu. Rusija je zauzela po tom pitanju čvrstu poziciju i aktivno radi na tome da to pitanje bude u interesu Srbije. Rusija je inače predložila svoju varijantu rezolucije koja se razlikuje u dvije najbitnije stvari, da se oda počast svim žrtvama konflikta na području bivše Jugoslavije, da se uradi sve da se obezbedi mir na tom prostoru u narednom periodu. Međutim, i dalje se istrajava na britanskoj verziji rezolucije po kojoj se u Srebrenici dogodio genocid nad Bošnjacima. Ambasador SAD-a u Srbiji Michael Kirby diplomatski se nada da će doći do rezolucije o Srebrenici koja će biti prihvatljiva i za Srbiju. Zato imamo predlog rezolucije broj 4, ko zna možda bude i peta ili šesta verzija. Haški tribunal okarakterisao je događaj u Srebrenici kao genocid i moja vlada je tu odluku podržala, ali je žrtava bilo svuda u regionu i da su stradali i Srbi, i Hrvati, i Muslimani. Ideja je da prihvatimo prošlost i izvučemo pouke, jer niko ne želi da se takve stvari ponove. Kirby navodi da je bilo promjena u predlogu rezolucije, odnosno da su između ostalog ublažene formulacije o silovanju dječaka i ističe da međunarodna zajednica mora da se kloni prebrojavanja. Da li će i koja verzija uopšte biti razmatrana pred Savjetom bezbjednosti Ujedinjenih nacija i dalje je otvoreno pitanje, mada Evropski parlament koji će sljedeće nedjelje obilježiti 20. godišnjicu zločina u Srebrenici danas saopštio da neće donositi posebnu rezoluciju o tome. U Bratuncu će sutra biti održan centralni komemorativni skup povodom 23 godine od velikog srpskog stradanja u okolini Srebrenice i Bratunca na Petrovdan 92. godine i u znak sjećanja na sve Srbe srednjeg Podrinja koje su ubili pripadnici takozvane armije Bosne i Hercegovine tokom odbrambeno-otadžbinskog rata. Parastos i prisluživanje svijeća za pokoj duša oko 3500 nastradali Srba, među kojima i 69 ubijenih na Petrovdan 92. godine, počeće u 11 časova na Bratuncu gradskom groblju. Socijalistička partija Republike Srpske svečano je danas u Banja Luci proslavila 22 godine postojanja. Predsjednik ove partije Petar Đokić istakao je da se socijalisti zalažu za jačanje javnog sektora i bolji život građana. Politiku, kako je rekao, nisu mijenjali više od dvije decenije, a tako će biti u budući. Sveopšta solidarnost i socijalna pravda krase politiku socijalista, ali nažalost u takvom sistemu bez manjkavosti više ne živimo odavno. Lider socijalista Petar Đokić i kao opozicionar i učesnik u vlasti zna šta je potrebno da bi Srpska stala na noge. Za njega su pitanja ekonomske i socijalne stabilnosti iznad onih krutih političkih prepucavanja. Želimo da imamo jaka javna preduzeća poput Elektroprivrede Republike Srpske, šuma, željeznica, pošta. Želimo da unaprijedimo sve aktivnosti u Republici Srpskoj, da obezbijedimo više radnih mjesta, više posla za ljude, da obezbijedimo daleko više sredstava u budžet, kako Republike Srpske, tako i budžete lokalnih zajednica. Želimo da na principima slobode i ravnopravnosti gradimo svoju politiku i definišemo svoje stavove kao što smo to činili u prethodnim godinama. Socijaliste raduje što iz godine u godinu imaju sve veću podršku građana i novih članova. Đokić obećava da će se i dalje zalagati za prava najobespravljenijih, kojih je i najviše, ali i onih koji žele da svojim radom doprinesu u poboljšanju slike u društvu. Ne libe se u socijalističkoj partiji priznati da vlast u Srpskoj ima problema sa ogromnom zaduženošću, ali vjeruju da se mogu prevazići i ti problemi. Spas za privredu vide u novim investicijama. Želim reći da smo samo u ovoj godini imamo tendenciju rasta i razvoja industrijske proizvodnje, skoro svih sektora industrijske proizvodnje, da su te stope rasta u ovoj godini veće nego u 2014. godini u odnosu na 2013. godinu i da je to jedna tendencija rasta i razvoja. Republika Srpska, ako samo gledate vrijednost njenog bruto domaćeg proizvoda od 2005. godine do danas, on je udvostručen u vrijednosti. Prema tome, na taj način je jasan pokazatelj da se Republika Srpska razvijala u prethodnim godinama. Rođendanu socijalističke partije prisustvovale su i delegacije partija sa kojima su u koaliciji SNSD-a, koju je predvodila međunarodni sekretar ove partije Željka Cvijanović, DNS-a na čelu sa predsjednikom Markom Pavićem, predstavnici radikala koji su zajedno na listi sa socijalistima u Narodnoj skupštini, kao i predstavnici Saveza sindikata, Unije udruženja poslodavaca, Privredne komore i međunarodnih organizacija. Iz opozicije niko nije prisustvovao jer nisu bili ni pozvani. Predstavnici Visokog sudskog tužilačkog savjeta BiH, Sudske administracije Norveške i Sudskog savjeta Holandije
potpisali su danas u Sarajevu memorandum o međusobnom razumijevanju. Potpisan je i sporazum o saradnji Okružnog suda u Amsterdamu, Opštinskog suda u Sarajevu i Visokog sudskog i tužilačkog savjeta. Potpisivanje memoranduma i sporazuma ozvaničena je i saradnja u oblasti od zajedničkog interesa, koji nastavak realizacije projekta unapređenja efikasnosti 2 s fokusom na jačanje efikasnosti BH pravosuđa. Suština potpisanih dokumenata je da se razmjenu prakse, da bi se došlo do profesionalnijeg, efikasnijeg i nezavisnog pravosuđa, jer samo takvo oslobođeno svih uticaja može odgovoriti na izazove i zadovoljiti evropske standarde, te biti u funkciji uspostave potpuno funkcionalnog sistema pravde. Radi se inače o trilateralnom sporazumu na nivou sudskih savjeta i sudova. Cilj je da građani budu zadovoljni radom pravosudnih institucija. Sasvim sigurno je da građani još uvijek ne mogu da budu zadovoljni se brzinom rješavanja predmeta pred sudovima, ne mogu da budu zadovoljni gonjenjem krivičnih djela iz oblasti korupcije, organizovanog kriminala, brzinom u gonjenju ratnih zločina. I to je sasvim sigurno nešto na čemu ovaj Visoki sudski dužnosnički savjet stavlja svoj apsolutni fokus. Nismo mi slijepi na te primjedbe, mi ih čujemo i upravo zbog toga tražimo načine i sve modalitete da te probleme rješavamo i upravo zato je jedan od tih načina je i saradnja i kupljenje iskustava zemalja koje imaju već razvijene prakse. U sudskoj administraciji Norveške kažu da je jedna od komponenti u sklopu uspostavljene saradnje i odnosi s javnošću. Ja dakle imam tri preporuke ili savjeta za pravosuđe Bosne i Hercegovine. Prvi savjet, odnosno preporuka, jeste ta da VSTV treba biti očuvano u formi u kojoj ono sada postoji kao tijelo zaduženo za očuvanje nezavisnosti pravosuđa u cijeloj zemlji. Druga preporuka jeste da se zakon o VSTV-u ne mijenja na način koji bi oslabio instituciju. Treća preporuka jeste da se radi na praktičnim pitanjima, a to je upravo i ono čime ćemo se mi baviti kroz ovaj projekat. Na značaj novo uspostavljene saradnje ukazuju u Sudskom savjetu Holandije. Kažu da treba poboljšati upravljanje pravosudnim institucijama i smanjiti dužinu trajanja sudskih postupaka. Tri oblasti koje je i sam VSTV istakao kao svoje ciljne oblasti jesu upravljanje sudovima, veća efikasnost u radu sudova i veće povjerenje javnosti u rad sudova i pravosuđa. Mi smo tu da pružimo pomoć u ovim naporima i to je jednostavno borba koju svi mi vodimo i u Holandiji mi se isto tako bavimo ovim pitanjima efikasnosti, bolje efikasnosti i većeg povjerenja javnosti u naš rad. U Visokom sudskom i tužilačkom savjetu Bosne i Hercegovine podsjećaju da su u sklopu projekta sadržani konkretni zadaci i ciljevi koji su u skladu sa strateškim planom Visokog sudskog i tužilačkog savjeta BiH za period od 2014. do 2018. te preporukama strukturalnog dijaloga o pravosuđu između Evropske unije i Bosne i Hercegovine. Sporazum o granici Crne Gore i Bosne i Hercegovine biće potpisan najkasnije 27. avgusta u Beču. Najavili su danas u Podgorici ministri inostranih poslova Crne Gore i BiH Igor Lukšić i Igor Crnadak. Crnadak je najavio intenzivnu saradnju Bosne i Hercegovine i Crne Gore koja će biti sadržajna i suštinska, jer će u narednom periodu biti potpisani sporazumi koji će bitno uticati na kvalitet bilateralne saradnje, ali i života građana u Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini. On je najavio da će pitanje Sutorine biti na dnevnom redu sutrašnjeg sastanka u Trebinju između predsjedavajućeg predsjedništva BiH Mladena Ivanića i predsjednika Crne Gore Filipa Vujanovića. Pacijenti oboljeli od karcinoma u Srpskoj godinama imaju problema sa nabavkom citostatika. Osim toga, teško izlaze na kraj sa plaćanjem terapija koje nisu nimalo jeftine. Nedavno je sa tržišta povučen lijek Megace, koji je mnogima bio jedini način borbe sa opakom bolešću. Suočeni sa velikim problemom, rješenje su potražili kod rođaka u inostranstvu, a od vlasti traže samo jedno, da im omoguće normalno liječenje. Kada pacijenta osim bolesti ubijaju i preveliki troškovi liječenja, a na sve to i nestašica lijeka koji održava bolesnika u životu, teško je biti optimista. Ipak, porodice oboljelih ne odustaju. Jedna od takvih je i Banjalučanka Jovana Dobrković, čija majka boli od najtežeg oblika karcinoma. Na sunjenu muku nedavno je ostala bez lijeka Mega-C koji je primala kao redovnu terapiju. Ovaj sirup povučen je sa domaćeg tržišta, pa se lijek može nabaviti jedino izvan zemlje. Ne možemo da nabavimo lijek tako lako, zato što je mnogo oboljelih u Banjaluci od karcinoma
zavisno od različitog tipa i stadijuma. Moja mama je jedna od težih bolesnika na onkologiji i izuzetan nam je problem da nabavimo lijek iz razloga što nestašica je lijeka, razlika je u cijeni, zatim ovaj sirup koji je prepisan za moju majku koji se zove Megace je povučen sa tržišta i nema zamjenskog lijeka. Samo za ovaj sirup mjesečno su trošili skoro 900 maraka jer je cijena u apotekama 296 maraka. Oni su kao alternativno rješenje lijek naručivali iz Slovenije. Tako se mjesečni troškovi penju na preko 1000 maraka samo za liječenje. Jer svakih 10 dana treba da se primi terapija, odnosno sirup. Mnogo bi bilo lakše kad bi onkologija nešto radila vezano ili država ili bilo kako od nadležnih institucija da se pomogne ljudima i pacijentima koji su oboljeli od ove bolesti, konkretno od karcinoma, znači jetre, pluća, bubrega, jer zaista mnogo je ljudi koji se bore s ovom bolešću kao i moja familija i moja majka. U Agenciji za lijekove Bosne i Hercegovine potvrdili su da je lijek Mega-C kanadskog proizvođača povučen. Mega-C je nekada postojao, međutim kad se kompanija Bristol Myers povukla s našeg tržišta, onda je kompanija PharmaSwiss došla sa svojim proizvodom, znači koji je apsolutno isti, upravo iz razloga da tržište Bosne i Hercegovine ne bi ostalo nesnabdiveno. A ta zamjena za prethodni lijek, konkretno u slučaju Banja Lučanke, iz naše priče jednostavno ne odgovara. Problemi nastaju kada se čeka na refundiranje troškova iz Fonda zdravstvenog osiguranja, a i briga vlasti kao i da ne postoji. Umjesto usmenog, iz fonda smo dobili pismeni odgovor na naša pitanja. Lijek Megestrol koje koriste oboljeli od malignih bolesti je od 15. marta ove godine uvršten na listu citostatika Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske. Budući da je uvršten u listu citostatika tek u ovoj godini i još nije dostupan pacijentima u bolnicama. Dakle, ovaj lijek se ne nalazi na listi lijekova koji se izdaju na recept, već na listi citostatika i zbog toga ga pacijenti u apotekama moraju plaćati. Inače, lijekovi koji se nalaze na listi citostatika pacijentima su dostupni u bolnicama besplatno, odnosno u potpunosti ih finansira Fond zdravstvenog osiguranja. Međutim, svim osiguranim licima kojima je ovaj lijek neophodan i koji ga kupe sami, fond u potpunosti refundira troškove i to po hitnom postupku. Banja Lučanka Jovana Dobrković ne gubi nadu da će njenoj majici biti bolje. Nada se da će se neko naći ko će olakšati njen put ka ozdravljenju. Da koristim priliku da ovom prilikom i ovim povodom pozovem svi ljudi koji mogu da pomognu u bilo kojem moralnom savjetovanju, financijskom, bilo kojem drugom pogledu, da pomognu svim ljudima koji se bore sa ovom opakom bolešću, ne samo moje majici i porodicama poput moje, nego svim ostalima koji se bore sa ovom bolešću. Jer zaista liječenje je izuzetno skupo i nije jednostavno i nije lako kad imate bolesnika, nekog bližnjeg ili bilo koga koji se bori sa ovakvom bolešću. I nije ovo samo jedan slučaj. Sličnih priča ima na hiljade i što je najtužnije, ne mogu da se sami izbore sa svim nedaćama koje su ih snašle. A svi znamo da zdrav čovjek ima 1000 želja, a bolestan samo jednu. Nadajmo se da će država imati više sluha da omogući jednostavno i liječenje koje će svima biti dostupno. Policijski službenici Centra javne bezbjednosti Banja Luka podnijeli su izvještaj okružnom tužilaštvu protiv dvije osobe iz Šipova zbog sumnje da su zloupotrijebili službeni položaj ili ovlaštenja, čime je pričinjena materijalna šteta od oko 325.000 maraka. Ove osobe su sumnjičene za nenamjensko trošenje sredstava namijenjenih za izgradnju administrativnog centra i sportske dvorane u Šipovu. Nezvanično se saznaje da je riječ o bivšem načelniku opštine Šipovo Dušanu Malinoviću i aktuelnom načelniku ove opštine Miloradu Ćirku. Portparol Centra javne bezbjednosti Banja Luka Marija Markanović rekla je da je DM osumnjičen da je 2012. godine u svojstvu načelnika opštine Šipovo prekoračio granice svog ovlaštenja tako što je od namjenskih novčanih sredstava od 1,7 miliona maraka dobijenih za izgradnju administrativnog centra i sportske hale dio sredstava od 200.000 maraka uplatio preduzeću Mrkonjić putevi iz Mrkonjić grada za održavanje i zaštitu puteva. Markanovićeva je naglasila da je MČ sumnjiči da se je u 2013. godini u svojstvu načelnika opštine Šipovo prekoračio granice svog ovlaštenja tako što je od namjenskih 1,7 miliona maraka za izgradnju administrativnog centra i sportske hale dio od oko 125.000 maraka uplatio preduzeću Mrkonjić putevi. Delegacija slovenačke opštine Celje, sa kojom grad Doboj decenijama njeguje dobre odnose, boravila je u Doboju kako bi se uvjerili u napredak ovog grada nakon prošlogodišnje poplave.
Pomoć opštine Celje, sa kojom je prije nekoliko decenija potpisan sporazum o bratimljenju, bila je nesebična, a Slovenci su i ovog puta u Doboj došli sa namjerom da se druže i da vide na koje sve načine mogu pružiti podršku Doboju. Ja sam oduševljen kako je grad sređen. Skoro se više ne vidi ona katastrofa što je bila stvarno nešto nezapamćeno. I pošto ja dolazim iz grada koji je recimo ovih posljednjih 25 godina imao 5 poplava, od toga 3 velike katastrofalne, znam koliko je to napora, energije, a i novaca potrebno da se opet vrati život u neke normalne koloteke. Pokušao sam da mu pokažem, sad su toku radovi gdje su uložilo Celje, znači oko 80.000 maraka, tako da vidi župan u što se ulažu i sigurno da u narednom periodu čekamo za 1 mjesec dana ponovo posjetu da vidi sve to što smo uradili. Celjski vatrogasci koji su sa kompletnim ljudstvom i mehanizacijom prošle godine čistili Doboj, ovaj put su Dobojskoj vatrogasnoj jedinici donirali korisno vozilo. Danas smo dobili vrijedan poklon, radi se o autoljestvama koje su dužine 37 metara, što će dosta koristiti vatrogasnoj jedinici Doboj i građanstvu Doboja za visinske požare gdje mi imamo 6 solitera koji su po 16 spratova, znači ove ljeste mogu da se dignu na neki 12 spratova. Saradnja Celja i Doboja je pravi primjer kako se sporazumi o bratimljenju trebaju u praksi funkcionisati. Slažu se predstavnici ovih lokalnih zajednica. Opština Teslić kao suinvestitor projekta nije zadovoljna dinamikom i kvalitetom izvedenih radova na dvije ulici u Tesliću i to Karađorđevoj ulici Svetog Save, ali nije bilo mogućnost da utiče na kvalitet istih, jer nadzor nad radovima vrši javno preduzeće Putevi Republike Srpske. Također i nivelacija šahtova je loše odrađena, a šahtovi predstavljaju opasnost kao i udarne rupe, saopštio je načelnik odjeljenja za prostorno uređenje u Tesliću Nikola Stokić na današnjoj preskonferenciji u opštini. Načelnik odjeljenja za prostorno uređenje u Tesliću Nikola Stokić izrazio je nezadovoljstvo opštine Teslić dinamikom i kvalitetom izvedenih radova na dvije ulice u Tesliću, i to Karađorđevoj od kružnog toka do Banjskog mosta i ulice Svetog Save od kružnog toka prema Bariću. On je naveo da obe ove ulice ulaze u sastav regionalnog puta Tedin Han Bistričak R473, za čije održavanje je zaduženo preduzeće MG Mind, a nadzor na radovima vrše javno preduzeće Putevi Republike Srpske. On napominje i da se svi ovi radovi izvode u skladu sa dogovorom iz 2013. godine između opštine Teslić i tadašnjeg ministra saobraćaja i veza Republike Srpske Nedeljka Čubrilovića, sa kojim je dogovoreno ulaganje od 5,5 miliona maraka u kompletnu rekonstrukciju puta Tedin Han Bistričak, to jest relacija od Blatnice do Čečave, ali iz nekog razloga to još uvijek nije ispoštovano i presvučene su neke dionice ovog puta, a negdje su samo zakrpljene rupe. Opština Teslić kao suinvestitor projekta nije zadovoljna ni dinamikom ni kvalitetom izvedenih radova, ali nije bilo mogućnost da utiče na kvalitet isti. Svi smo svjedoci velikih gužvi, predugog čekanja posle struganja na asfaltiranje itd. Stokić napominje da su javno preduzeće Putevi Republike Srpske prema zakonu o javnim putevima zaduženi za izgradnju, održavanje i korištenje magistralnih i regionalnih puteva, a finansiraju se iz sredstava prihoda od PDV-a 4% na nivou Republike Srpske, od akciza za prodaju naftnih derivata, od registracije vozila i zakupa zemljišta u putnom pojasu. Što znači da su ove ulice u Tesliću izgrađene našim parama, znači parama poreskih obveznika opštine Teslić, jer mi svakodnevno i točimo gorivo i registrujemo vozila i koristimo, znači, zemljište u putnom pojasu. Stokić je naveo da je također i nivelacija šahtova loše odrađena, te da i šahtovi predstavljaju opasnost kao i udarne rupe, i da ovim presom žele da građanima opštine Teslić daju tačnu informaciju vezanu za ovaj projekat. Na inicijativu Službe civilne zaštite opštine Modriča danas je održan sastanak čija je tema bila realizacija plana aktivnosti u zaštiti i spasavanju od šumskih i drugih požara. Ovaj plan odlukom načelnika opštine usvojen je u aprilu ove godine. Na sastanku je razgovarano uglavnom o preventivnim merama kada je u pitanju plan aktivnosti u zaštiti i spašavanju od šumskih i drugih požara, obzirom da će područje opštine Modriča prema prognozi meteorologa zahvatiti sušni period od nekoliko sedmica. Imamo relativno dobre materijalno-tehnička sredstva da su sva pripremljena.
da treba još ići u nabavku jednog broja i naprtnjača i ostale opreme, da to treba distribuirati i ugrožene mjesne zajednice, da bude znači na licu mjesta kod učesnika u gašenju požara. Zatim da napravimo kvalitetnije izvorišta vode za gašenje požara i to je zadatak direktno za civilnu zaštitu, to ćemo vrlo brzo realizovati. I da treba znači u evo narednom periodu još intenzivirati rad u ugroženim mjesnim zajednicama, pogotovo sa stanovništvom i pisanim, kako bih rekao, propagandnim materijalima i kroz usmene aktivnosti, pa i evo aktivnošću i medija. Molim sve da budu vrlo obazrivi, da ne koriste vatru na otvorenom bez neke velike potrebe, iako moraju to da radi, onda da opet bude obezbjeđeno znači sredstva za gašenje, pa i na neki način obezbjeđenje onih koji će učestvati u gašenju. Sastanku su prisustvovali predstavnici odjeljenja za opštu upravu opštine Modrić, civilne zaštite, šumske uprave, policijske stanice, elektrodistribucije, vatrogasne jedinice i vatrogasne službe rafinerije ulja Modrića, te predstavnici potencijalno najugroženijih mesnih zajednica kada je u pitanju opasnost od požara. Načelnik opštine Prnjavor Siniša Gatarić danas je uručio Prnjavorskom tamburaškom orkestru koji djeluje u sklopu Gradskog kulturno-umjetničkog društva Pronija dva bas prima. Načelnik je ovom prilikom i prnjavorskim novinarima poklonio dva nova fotoaparata. Načelnik opštine Prnjavor, dr. Siniša Gatarić, ugostio je u skupštinskoj sali predstavnike Gradskog tamburaškog orkestra koji djeluju u sklopu Gradskog kulturnog umjetničkog društva Pronija i ovom prilikom uručio im dva bas prima koji će im svakako koristiti u predstojećem radu. On je naglasio da je korisno ulagati u kulturu, u školstvo, nauku i znanje i da se ova ulaganja višestruko vraćaju. Naša administracija i ja kao načelnik trudim se da sve one ljude i sve one institucije koje prije svega rade nešto što je korisno, što je Bogu ugodno, u nekom smislu podržimo i da im omogućimo i obezbijedimo što bolje uslove za rad. Tradicija postojanja tamburaškog orkestra u Prnjavoru je jako duga, čak od kraja 19. vijeka pa sve do 90. godina 20. vijeka kada je prekinuta. Tamburaški orkestar u Prnjavoru je obnovljen tek prije 3 godine. Naša lokalna zajednica imala mogućnost da se uvjeri već u naš rad. Mi smo imali nekoliko nastupa i na Svečanoj akademiji i u još nekim prilikama. I ja vjerujem da je načelnik Siniša Gatarić to prepoznao i da je u stvari ovaj rezultat, to jest njegova donacija u ovih tambura, u stvari rezultat njegovog uvida u naš rad, u neki potencijal, neki kvalitet, a ostaje samo u budućnosti da to još više pokažemo i dokažemo i da opravdamo naravno ovo što nam je načelnik danas donirao. Načelnik je ovom prilikom darovao prnjavorske novinare sa dva nova fotoaparata uz želju da svoj rad obavljaju objektivno kao i do sada i na taj način široj zajednici prenose šta je to novo u našem gradu. Nadam se da će ti fotoaparati poslužiti, da će Bog dati da uvijek ima puno više boljih slučajeva, situacija i događaja na području opštine Prnjavor nego onih loši. Fotoaparati će svakako dobro doći ljudima koji utiču na formiranje opšte slike o tome kako opština Prnjavor izgleda. Kako bi u vrele ljetne dane svojim korisnicima omogućili više besplatnih poziva, SMS poruka, ali i neograničenog interneta, predstavnici kompanije Emtel danas u Banja Luci predstavili ljetni friend paket za nove, ali i brojne pogodnosti za dugogodišnje korisnike. Friend ponuda ovo ljeto donosi bonuse na dopunu i to 100% nove tarifne opcije za besplatne razgovore i SMS-ove, ali i korištenje mobilnog interneta. Emtel je i ovog puta donio brojna iznenađenja. U periodu od 15. juna do 15. jula na brojnim bazenima širom Srpske korisnici će moći osvojiti vrijedne nagrade igrajući dobro poznatu igru Ne ljuti se čovječe. Svi naši novi friend korisnici koji kupe startni paket imaće priliku za sve dopune veće od 5 konvertibilnih maraka osvojiti, odnosno dobit će na poklon bonus od 100%, odnosno duplu dopunu. Tu je naša ljetna tarifa Friend Supernet koji za samo 5,5 konvertibilnih maraka svi naši friend korisnici dobijaju 1,5 gigabajt interneta koji mogu koristiti do mjesec dana. Kako bi obradovali stare korisnike, one koji vole popodnevne i noćne razgovore, pružena je mogućnost da za jednu, odnosno dvije marke u određenom vremenskom periodu razgovaraju neograničeno. O ponudi Happy Hour više su objasnili i same kompanije Emtel.
za sve one koji vole da telefoniraju. Svaki dan između 15 i 16 časova za cijenu od samo jedne konvertibilne marke mogu telefonirati prema svim mobilnim, odnosno slati SMS-ove prema svim mobilnim mrežama u Bosni i Hercegovini i neograničeno telefonirati prema MTEL mobilnoj mreži u okviru tog sata. I tu je i naša tarifna opcija pod nazivom Ludi provod za sve one koji vole noćne razgovore. Vikendom između 23 časa i 6 časova ujutru za samo dvije konvertibilne marke mogu neograničeno telefonirati. Na ovaj način svako za sebe moći će do kraja ljeta pronaći baš ono što mu najviše odgovara. A kako smo uspjeli čuti od nekih MTEL korisnika, najviše ih privlače povoljno korištenje mobilnog interneta kao i Happy Hour ponuda. Nova banka, Banja Luka i Ekonomski fakultet Univerziteta u Tuzli potpisali su danas sporazum o poslovnoj saradnji čiji je cilj unapređenja rada i poslovanja obe organizacije te ulaganje u razvoj šire društvene zajednice. Saradnja će obuhvatiti i zajedničke učešće na akademskim i naučnim skupovima u pisanju i objavljivanju stručnih publikacija te u zajedničkim projektima koji omogućavaju transfer znanja iz oblasti bankarstva, finansijskog sektora i ekonomskih tema u cjelini. Nova banka je obezbijedila nabavku računarske opreme u vrijednosti od 5000 maraka koja je uručena fakultetu. Dogovoren je i prijem u radni odnos diplomiranog ekonomiste sa postignutim visokim uspjehom, te obavljanje stručne prakse u Novoj banci za najviše 5 najboljih redovnih studenata. Osim sporazuma sa Ekonomskim fakultetom u Tuzli, Nova banka ima potpisane sporazume o poslovnoj saradnji i sa Ekonomskim fakultetima u Banja Luci, Istočnom Sarajevu i Sarajevu. I za kraj o vremenu. U Republici Srpskoj danas je bilo veoma toplo i pretežno sunčano vrijeme. Tako će se zadržati sutra uz veoma visoke temperature. Jutro će biti vedro i prijatno toplo, na istoku i zapadu ponegdje uz malo oblaka. Tokom dana također će biti sunčano i vrlo toplo uz slab razvoj oblaka ponegdje. Duvat će slab sjeveroistočni ili promjenljiv vjetar. Jutarnja temperatura bit će od 12 do 18, u višim predjelima od 9, na jugu do 22. Dnevna će se kretati od 28 do 33, na jugu Hercegovine oko 35, u planinama do 23 stepena Celzijusova. Gledaoci, pratili ste novosti. Drugo izdanje spremamo za 22 časa. Do tada prijatno. Britanska rezolucija o Srebrenici dalje tema broj 1 u regionu, ali i šire. Novaković u pismu. Poslanici bošnjačkih stranaka zloupotrijebili parlament BiH. Naseru Oriću određene mjere zabrane. Socijalisti proslavili 22 godine postojanja. Opština Teslić nezadovoljna radovima u Svetosavskoj Karađorđevoj ulici. I sutra sunčano i toplo.